Nakon usvajanja dnevnog reda koji je sa dopunom odborničke grupe Nova Srbija proširen na 60 tačaka, šesta redovna sednica Skupštine opštine Brus počela je konstatacijom ostavki Zorana Radenkovića na odborničkom mestu i Igora Tamburića na članstvo u opštinskom veću. Na predlog predsjednika opštine Milutina Jeličića, novi član opštinskog veća postala je Snežana Tomić, zdravstveni radnik iz Brusa. Odbornici su potom razmatrali i predlog plana kapitalnih investicija opštine Brus za period do 2020. godine, kao i akcioni plan za poboljšavanje položaja žena i unapređenje rodne ravnopravnosti u istom periodu. Na dnevnom redu našle su se izmene i dopune odluke o osnivanju Centra za socijalni rad, Narodne biblioteke i turističke organizacije, kao i izveštaj o realizaciji godišnjih planova javnokomunalnog preduzeća Rasina, Saveta za zdravlje i izveštaj o realizaciji godišnjeg programa korišćenja sredstava za bezbednost saobraćaja za 2016. godinu. Nakon ovih odbornici su razmatrali i nekoliko tačaka iz oblasti razrešenja i imenovanja, a posljednja tačka dnevnog reda bila su odbornička pitanja. Nakon uspešno sprovedenog poziva za prikupljanje ponuda u postupku javne nabavke za izgradnju doma za decu ometenu u razvoju u Brusu, koji je raspisan krajem prošle godine, u opštini Brus zadovoljni su i izborom najpovoljnijeg ponuđača, ističe predsjednik Milutin Jeličić. Radove najvećim delom finansira Evropski progres uz učešće Bruske opštine, ističe Jeličić. Meni je drago što smo i taj projekat uspeli da odradimo do kraja. Ovom prilikom se zahvaljujem Vladi Republike Srbije, odnosno i Evropskom progresu za razvoj koji je omogućio i izdvojio sredstva 11 miliona 780 hiljada. Kuća će koštati oko 13 miliona i 600. Za tu razliku lokalna samouprava izdvojit će pare iz budžeta, gde ćemo rešiti taj problem za decu sa ometenom u razvoju. Tako da ćemo dobiti jedne normalne uslove da mogu deca da sa ometenom u razvoju da se osjećaju kao sva ostala normalna deca. Početak radova očekuje se sa početkom građevinske sezone, završetak tokom jeseni, a izvođač radova je preduzeće Građing Aleksandrovac, ističe predsjednik opštine Brus. Pa početak radova se očekuje za nekih mjesec dana, čim vremenske prilike se odlepšaju, a vidimo da ide lepo vrijeme, znači ja se nadam da će sa nekih od mjesec dana otprilike, kad krene i građevinska sezona zvanično, radovi početi i računam da ćemo do jeseni tamo to završiti. Ja se ovom prilikom zahvaljujem još jednom Evropskom progresu, zahvaljujem se izvođaču radova Slavko Građingu, koji je dobio na tender, koji se razmišljao s obzirom da ova cena od Evropskog progresa ne može da pokrije troškove realizaciju tog projekta. S obzirom da sa njim imamo dugu i dobru saradnju, da nam je uradio i vrtić i bazen za kupanje, neke velike investicije za našu opštinu i gdje nas praktično čeka za pare i ulaži svoj novac, prihvatio je i ovu investiciju. Firma Građanka je angažovana na projektima ovde u Brusu, tako da je ona poznata i pozdani su partneri, tako da oni to mogu sigurno uraditi bez bojazni da li će završiti ili ne. Znači, oni su ozbiljna i stabilna firma koja će to odraditi, taj projekat, i napraviti tu kuću na opšte zadovoljstvo svih nas. Da podsjetimo, izgradnjom novog prostora bolje uslove za svakodnevni boravak i rad dobit će 16 članova MNRL Pčelica, a u udruženju su zadovoljni mogućnošću za proširenje kapaciteta. Prema podacima Regionalne privredne komore Kruševac, ukupna spoljno-trgovinska robna razmena Rasinskog okruga u 2016. godini iznosi oko 443 miliona dolara, s tim što su u odnosu na isti period prethodne godine povećani i uvoz i izvoz. Izvozno orijentisane firme i u ovom statističkom preseku i dalje prednjače u odnosu na uvozne.
Uvozno orijentisane firme u ovom statističkom preseku prednjače u odnosu na izvozne. Vrednost izvezene robe oko 220 miliona dolara i u odnosu na isti period 2015. zabeleženo je povećanje od 12,1%. Ukupan uvoz u ovom periodu je 222 miliona dolara, odnosno 40,3%. U periodu januar-decembar 2016. godine u Racinskom okrugu ostvaren je suficit od preko 5 miliona dolara, dok je pokriveno uvoza izvozom blizu 99%. Prema raspoloživim podacima Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore u Kruševcu, naše kompanije su najviše izvozile gotove proizvode, a uvozile uglavnom sirovine. Inače, najviše se izvozilo u Rusku federaciju, Veliku Britaniju, Nemačku, Crnu Goru i Sjedinjene Američke Države, a izvoz u zemlje Evropske unije premašuje 50%. Nemačka i Ruska federacija su, pored Kine, Italije i Turske države, iz kojih se najviše uvozi pre svega sirovine, papir, mašine, kaučuk, kafa, a najčešće učešće u spoljnotrgovinskoj razmjeni blizu 52% imaju privredni subjekti iz Kruševca. Pored guma izvoze se sadnice, jagode, kupine, pelet i crna vina. Najveće učešće u spoljnotrgovinskoj razmjeni okruga imaju privredna društva iz Kruševca, Trstenika i Aleksandrovca. Na nivou Rasinskog okruga najveći izvoznici su Cooper Tire, Vino Župa, Botunjac, Fruit Orašje, Voće Produkt Brus i Trial Korporacija, govore podaci Regionalne privredne komore Kruševac. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje objavio je oglas za prijem zahteva za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju u ovoj godini. Kako je navedeno, pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koje imaju prebivalište na teritoriji Srbije i čija penzija iznosi do 23.799 dinara. Pravo da se jave na oglas imaju korisnici penzija iz kategorije zaposlenih, samostalnih delatnosti i poljoprivrednika koji osim penzije koja je do 23.799 dinara nemaju druga lična primanja. Kako je navedeno, pravo da se jave na ovaj oglas imaju korisnici penzija koji su to pravo ostvarili primenom domaćih propisa i na osnovu međunarodnih ugovora pod uslovom da zbir tih penzija ne prelazi iznos od 23.799 dinara. Pravo na korišćenje besplatne rehabilitacije imaju korisnici penzija koji to pravo nisu koristili u posljednjih 5 godina, kao i da članstvo u penzionerskim organizacijama nije uslov za korišćenje tog prava. Prijave na oglas mogu da se podnesu zaključno sa 15. martom, a uz prijavu je potrebno podneti posljednji penzioni ček, dokaz o visini penzije ostvarene po međunarodnim ugovorima, raspoloživu medicinsku dokumentaciju i popunjenu prijavu sa izjavom. Prijave se podnose organizacijama korisnika penzija prema mestu prebivališta, a korisnici sa teritorije Kosova i Metohije sa prebivalištem, odnosno boravištem van teritorije Kosova i Metohije, prijave podnose u najbližoj organizaciji korisnika penzija ili najbližoj filijali fonda prema mestu prebivališta. Prijavljivanje građana za korišćenje vaučera za odmor u Srbiji počelo je formalno 1. januara i trajeće do 15. oktobra tekuće godine, objavilo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije. U 2017. godini građanima će biti na raspolaganju 60.000 vaučera, a moći će da se iskoriste do 20. novembra 2017. ističe upravnik pošte Brus Radoljub Aleksić. Da bi postakla ugostiteljstvo i turizam, vlada Srbije je predvidjela 60.000 mesta gde subvencioniše, znači sa 6.000 dinara, a da bi to ostvarili mora da ispunite određene uslove. O čemu se radi? Znači, prvo, primanja moraju da budu manja od 60.000 dinara, kako za zaposlene, tako i za penzionere. Pored toga, znači, ima obrazac gde se predviđa određena dokumentacija, naravno, kada dođete na šalter pošte, oni vam precizno kažu, to je znači fotokopija lične karte, pasoša, potvrda o rezervaciji itd. Nakon svih tih popunjenih obrazaca vi dobijete potvrdu da ste predali, znači uredno, znači popunili itd. Međutim, ne može svaki ugostiteljski objekat, već ugostiteljski objekti, znači na prezentacijom sajtu interneta Ministarstva trgovine, vi može da vidite koji su to ugostiteljski objekti koji može da koristite. Kada dođete sa tako
popunjenom prijavom i tako dalje, onda vam ugostiteljski objekat izdaje račun i na bazi toga vi ostvarujete vaučere. Zahtjevi za vaučere podnose se na šalterima Pošte Srbije i potrebno je da prijave budu podnete najkasnije 30 dana pre početka turističkog aranžmana, dodaje Aleksić. Od 1.1. znači 2017. do 15.10.2017. vi imate pravo da konkurišete, ali to ne znači da ćete ovaj da ostvarite. Ako primjera radi u junu 6. bude popunjeno 60.000, svi ostali, znači istog trenutka, zaustavlja se proces popunjavanja. To je ovako najjednostavnije, dođite na naše šaltere, imamo obučene radnike koji će vam sve objasniti, vrlo prosto, jednostavno, znači želimo vam samo da ostvarite vaučere. Da podsjetimo, u 2016. godini građanima je podeljeno 46.000 vaučera, a veće interesovanje Brusjana za pomenutu akciju očekuje se s početkom letnje turističke sezone. Namera Ministarstva poljoprivrede je da u 2017. godini nastavi sa politikom podsticanja u stočarstvu. Tako će poljoprivrednici koji se bave stočarstvom moći da računaju na subvencije kako bi se i stočarska proizvodnja unapredila s obzirom na veliku tražnju na tržištu. Podsticaji za uzgoj teladi za tov su od 5.000 dinara po grlu, za tov junadi minimalno 10.000 dinara po grlu, dok su podsticaji za krave dojilje od 20.000 dinara. Ističe savetodavac za stočarstvo Poljoprivredne savetodavne i stručne službe Kruševac Dragan Gunjak. Konkretno za krave umatičene, znači ostalo je isto 25.000 po jednoj umatičenoj kravi. Limit prošle godine je bio 2 krave, konkretno za ovce je ostalo također 7.000 i za ovce i za koze i za priplodne ovnove i za priplodne jačove. Također se nadamo da taj broj od 10 umatičenih ovaca neće da se menja i mogu da kažem da subvencije za ovčarstvo su veoma, veoma značajne, pogotovo za ovaj kraj. Najmanje 10 jagnjadi ko preda nekoj klanici, registrovanoj klanici, znači ima 2.000 po jednom jagnjetu. Također ostalo 10.000 po jednom tovnom junetu. Također bit će subvencija za mušku telad, ali taj pravilnik kako će to da bude i ko će ti 5.000 da dobije, još uvijek ne znam. Također za kozarsku proizvodnju, za najmanje 5 umatičenih koza, također 7.000 dinara, za najmanje 5 tovni jaradi, ako se izveze i preda se klanci, 2.000, i za tovne svinje, ko preda zvanično klanci, znači za najmanje 10 tovljenika ima 1.000 dinara po jednom tovljeniku, za kvalitetne priplodne krmače, 10.000. Za sve informacije i savete poljoprivrednici se svakodnevno mogu obratiti savetodavcima Poljoprivredne savetodavne i stručne službe Kruševac, ističe Gunjak. Što se tiče saveta, oni mogu da se jave u savetodavnu službu Kruševac, na naše telefone uglavnom znaju i javljaju se, mi smo spremni uvijek da im pomognemo i da dođemo u svako selo ovde, opštini Brus, kao što smo danas evo ovde. Neka nas pozove, mi smo tu. Na kraju treba naglasiti da poljoprivrednik koji ostvari pravo na podsticaje za tov junadi ne može da računa na podsticaje za premiju za mleko proizvedenog od podsticaja za krave dojilje. Podsticaje za tov junadi ostvaruju se ako je tovno grlo namenjeno za proizvodnju mesa bilo u vlasništvu poljoprivrednika najmanje 185 dana, nakon čega je predato klanici ili namenjeno izvozu. Inače, budžet za poljoprivredu za 2017. godinu veći je za 3,32 milijarde dinara u odnosu na 2016. a 4 puta više sredstava opredeljeno je za razvoj mera konkurentnosti, odnosno za subvencionisanje investicija. U okviru projekta Razvoj inkluzivnog obrazovanja u opštini Brus, koji je podržan i odobren od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, u Dečijem vrtiću Pahuljice održan je seminar za nastavnike i vaspitače na temu asertivne veštine u radu sa roditeljima i učenicima sa posebnim potrebama. O radu ovog udruženja rekla nam je nešto više autor i realizator projekta, profesor razredne nastave Tijana Milosavljević.
Organizovali smo dve akcije, razvoj inkluzivnog obrazovanja 2015. godine i Hajde da tražimo vrline 2016. godine. Organizovali smo u okviru tih akcija više seminara za nastavnike, roditelje, stručne saradnike i učitelje. Oformili smo tim za inkluzivno obrazovanje. Zatim osnovali smo infocentar. Prva aktivnost je 4 sastanka lokalnog tima inkluzivnog obrazovanja na kome nastavnici, to jest članovi tima, razmenjuju informacije u cilju poboljšanja inkluzivnog obrazovanja. Druga aktivnost je organizovanje seminara za nastavnike, roditelje, stručne saradnike i vaspitače. Treća aktivnost je uvođenje pedagoškog asistenta u sve 4 škole naše opštine. Pedagoški asistent je počeo sa radom 13. februara 2017. godine. Potpisali smo protokol o saradnji sa svim školama naše opštine i sa lokalnom samoupravom. Dosta deca ima potrebu za pedagoškim asistentom. Malo je jedan pedagoški asistent na sve 4 škole, pa smo zato zaposlili, da kažem, jednog volontera koji će također obavljati funkciju pedagoškog asistenta. Ovom prilikom želim da se zahvalim našem timu, pošto smo onako dosta toga postigli iz ove 3 godine ovog programa razvoja inkluzivnog obrazovanja, timu autora, to je Ana Radmanović, zatim Slađana Drinić, Senka Vukajlović i Milica Dobrodolac. Također želim da se zahvalim i direktorima svih škola naše opštine, kao i predsjedniku lokalne samouprave. To ono što bih htjela još da napomenem, to je da kroz ove 3 godine razvoja inkluzivnog obrazovanja sprovodimo akciono istraživanje koje će uskoro biti privedeno kraju. I tada ćemo znati tačno koliko je naše udruženje doprinelo razvoju tog inkluzivnog obrazovanja u opštini Vrus. Koliko smo uspjeli da edukujemo i informišemo roditelje, koliko smo uspjeli da edukujemo i informišemo nastavnike, kao i koliko smo uspjeli da postignemo tu međuinstitucionalnu saradnju. Da li su sve vaše aktivnosti bile ovako dobro posjećene kao danas? Jeste. Svaki seminar za nastavnike i za vaspitače je bio posjećen u najvećem broju. Također, anketni listići govore o tome da je njima neophodno dalje i kontinuirano usavršavanje što se tiče tog inkluzivnog obrazovanja, a pogotovo asertivne komunikacije. Kroz intenzivan radioničarski rad, nastavnici i vaspitači su ovom prilikom radili na unapređenju asertivnosti kao veštini koja će im u daljem radu omogućiti preciznije iznošenje mišljenja i stavova u radu sa roditeljima i učenicima. Zahvaljujući osnaženom samopouzdanju izražavaće misli, osjećanja i uverenja na direktan, iskren i socijalno adekvatan način uz uvažavanje prava drugih, ali i poštovanje tuđih i sopstvenih obaveza, rekla nam je jedan od predavača, psiholog Ana Radmanović. Cilj je uklopiti asertivni način komunikacije u razvoj socijalnih veština dece sa posebnim potrebama, zato što neke istraživanja pokazuju da je to upravo oblast gde je najviše deprivirana. Do sada su vaspitači i nastavnici naučili kako se pravi IOP i kako se radi individualizacija nastave, a sada je red da se bavimo i tom oblašću socijalne veštine, jer inkluzija obuhvata i razvijanje socijalnih kompetencija dece sa posebnim potrebama. Seminar je realizovao Centar za razvoj obrazovanja i kulture Brus. Od strane autora i učesnika seminara predstavljeni su primjeri dobre prakse u inkluzivnom obrazovanju koji se baziraju na intuitivnim i kreativnim iskustvima koja su često neprepričljiva i neuhvatljiva, ali autentična i u konkretnoj situaciji delotvorna. Narodna biblioteka Brus i izdavačka kuća Laguna organizuju do 31. marta tekuće godine prodajnu izložbu u prostorijama Narodne biblioteke u Brusu. U ponudi je veliki broj naslova domaćih i stranih autora, među kojima se izdvajaju Seobe Miloša Crnjanskog, Arzamas Ivane Dimić, Slučaj Bremen Dragana Velikića, Astrološki vodič za slomljena srca Silvije Cuke i mnogi drugi. Među domaćim autorima u Narodnoj biblioteci Brus posebno preporučuju Mirjanu Bobić Mojsilović, autorku čija dela rado čitaju sve generacije, i njen roman Tvoj anđeo čuvar. Reč je o uzbudljivoj, duhovitoj i potresnoj priči o ljubavi, ljubomori, padu i ustajanju, o gubitku i ponovnom osvajanju vlastitog života.
Ovo je priča o uspešnoj ženi koja ostavljena i usamljena sreće muškarca koji će je najpre potpuno oduševiti, a zatim pokazati svoje drugo lice. Ona mu se potpuno prepušta i pada dok ne odluči da nešto promeni. Od stranih autora u Narodnoj biblioteci Bruce preporučuju delo Sve što ti nikada nisam rekla, američke autorke kineskog porekla Celeste Ng, koja književno iskustvo stekla pišući kratku prozu. Sve što ti nikada nisam rekla je njen prvi roman, objavljen 2014. godine, koji je dobio nekoliko nagrada i vrlo brzo se našao na listi najprodavanijih knjiga. Postoji informacija da je autorka na ovom romanu radila čitavih 6 godina. Roman predstavlja rentgenski snimak jedne porodice koja doživljava tragediju, koji čitaocu otkriva sve detalje, čak i one najskrivenije i najintimnije, koji su mogli biti uzrok tragedije. Radnja romana smeštena je u 1977. godinu i prati porodicu Lee, koja tog kobnog 3. maja saznaje da je prerano izgubila jednog svog člana. Sve što ti nikad nisam rekla je roman koji sugeriše na probleme rasne i rodne razlike koje su bile i tekako izražene 70. godina, a čiji se obrisi uočavaju i danas. Na veliku radost bruskih mališana, dečija predstava Mačke iz Visokog društva teatra iz Beograda danas je izvedena na velikoj sceni Centra za kulturu Brus. Izuzetno interesantna priča rađena po motivima filma Mačke iz Visokog društva. Na pitak način deci predočavaju razliku između lošeg uličnog i lepog kućnog vaspitanja. Predstava se bavi i s prepletanim sudbinama uličnog mačora i mačke iz Visokog društva. Kroz taj odnos ističe se značaj obrazovanja, tolerancije i higijene. Tuluz i Vojvotkinja uz pomoć svojih prijatelja otkrivaju da među njima, osim zajedničke sklonosti ka muzici i plesu, postoje velike razlike u vaspitanju koje otežavaju njihovo prijateljstvo, pa odlučuju da se promene. U priču se umešao i njihov zajednički prijatelj koji svemu daje poseban šarm i duhovitu notu. Vidim. Šta? Vidim da nisi prao ruke. Uj! Deca u ovoj predstavi nisu bila samo pasivni posmatrači, već zajedno sa glumcima dolazili do zaključka šta je pravilno, a šta ne, te tako aktivno učestvovali u kreiranju završne poruke, što ih je činilo učesnicima predstave. Za pravoslavne vernike počeo je višenedeljni veliki vaskršnji ili časni post koji se završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista Vaskrsom, koji se ove godine proslavlja 16. aprila. Prva nedelja posta zove se čista, a posljednja je nedelja pravoslavlja, dok se do Vaskrsa uz posebna pravila smenjuju prečista, krstopoklona, sredoposna, gluva, cvetna i strašna ili stradalna nedelja. Prema pravoslavnom učenju, veliki post nas uči pokajanju, praštanju i pravoj molitvi, a cilj je da se umiru i tišini dočeka najveći hrišćanski praznik Vaskrs, jer je vera u vaskrsenje osnov hrišćanstva, ističe protojerej Stavrofor Gradimir Milojević. Post podrazumeva da budemo malo bolji ljudi, da ne osuđujemo, ne ogovaramo, da se trudimo da budemo bolji hrišćani. Kao i svake godine, post se postoji od ponedjeljka do petka na vodi, subotom i nedeljom je blagosloveno na ulju. Za praznike blagovesti i cveti možemo da jedemo ribu, sve su to opšta pravila posta. Normalno, ko je fizički zdrav,
on će da se trudi da posti kako se posti, ko je malo bolestan, ima neke terapije, on će da se trudi da poštuje pre svega terapije, pa onda kako može da posti, da posti. Ali ono što bih ja hteo da napomenem ovom prilikom jeste da post traje 7 nedelja. I ono što uvijek pričam jeste da mi ne smemo da biramo, da kažemo neko će da posti prvu nedelju, neko će drugu, neko treću. Moramo da se trudimo da kako možemo ispostimo ceo post. O značaju ispovesti u okviru pričešća Gradimir Milojević kaže. Ono što je najvažnije u toku posta, kao što postom treniramo svoje telo da bude izdržljivo, da bude jako, da jačamo karakter, da jačamo ličnost, tako moramo trenirati svoju dušu, a duša se trenira pre svega ispovešću. Ono što sam primetio ovdje kada sam u Brusu, da se narod slabo ispoveda. Evo sad smo bili na Hilandaru, uslov da bi se neko pričestio jeste ispovest. Bilo bi lepo i to je jedan od nekih osnovnih stvari da se narod ispoveda. Kao što kažem, pomenuo sam postom, odriči se od mrsne hrane, od loše hrane, mi treniramo da budemo jake ličnosti, tako kada se redovno ispovedamo, mi treniramo našu savest, da vidimo gde smo, kako smo, šta smo radili dobro, šta smo radili loše. Pogrešno je mišljenje kod nas su ljudi da kažu, pa ja nisam nikog ubio, nisam grešan. Čim ustanemo, mi smo pogrešili, da smo psovali, da smo se posvađali sa roditeljima, da smo se posvađali sa suprugom, sa bilo kime, To je neizbježno da mi u toku dana nešto uradimo što nije dobro. I svi u našoj savesti i posvesti znamo kad uradimo nešto loše da smo uradili loše. Veliki ili časni post koji je ime dobio prema časnom krstu na kome je stradao Isus Hristos ustanovljen je po uzoru na podvig spasitelja koji je posle krštenja na reci Jordan otišao u pustinju i postio 40 dana i noći, nakon čega je izašao kao pobednik iz iskušenja koje mu je postavio Satana. Sam vaskršnji post donosi jedan drugačiji način bogosluženja, šta to se podrazumeva. Podrazumeva se da sredom i petkom imamo pređeo svećene liturgije. To su liturgije u kojima se ljudi pričešćuju toku nedelje jako poste na vodi. Darovi za pričešće se spremaju u nedelju pre tih dana i tako da će te liturgije da budu kao i svake godine uveče u 5 sati. Znači ljudi koji hoće da budu malo jači hrišćani, da se malo više naružaju voljom i strpljenjem, oni će malo da se potrude pa da tih dana, sredom i petkom, da ne jedu ništa, da se pričešćuju uveče u 5 sati. Protojerej Stavrofor Gradimir Milojević dodaje da vaskršnji post podrazumeva i poseban raspored bogosluženja.